Uvaženi gledalci, nastavljamo sa našim programom i došlo je vrijeme za prvu temu ovog jutra. Centar za prava djeteta Crne Gore je nevladina, nestranačka neprofitna organizacija koja je registrovana u martu 2000. godine u Podgorici. Njihova misija je unapređenje kvaliteta života djece i mladih na teritoriji Crne Gore kroz promociju i programa zaštite dječjih prava. Svoje aktivnosti Centar za prava djeteta sprovodi poštujući 4 osnovna principa. Pravo na život, opstanak i razvoj, nediskriminaciju, participaciju i najbolje interese djeteta. Težnja centra je da doprinese da se prava djeteta u našoj zemlji što dosljednije poštuju, da budu osnov za rad profesionalaca, misao vodilja za roditelje i staratelje i sadržaj svijesti svakog djeteta. Iza sebe imaju veliki broj uspješno realizovanih projekata. Jedan od novijih je Centar za podršku djece i porodici, to jest dnevni centar, a gosti televizije TV7 ovog jutra su koordinator programa Bojan Popović i psihološkinja Bojana Perović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro vam i vašim gledaocima. Gospodine Popoviću, kako sam i kazala, veliki je broj projekata iza Centra za prava djece u Crnoj Gori, uspješno realizovanih. Koji biste možda izdvojili, koji vam je bio najinteresantniji? Pa, eto, kao što ste rekli, centar postoji već više od 20 godina, tako da svaki projekat i svaki program koji realizuje centar ima neke svoje, da kažem, dobre strane, posebno što je svaki usmjeren na najbolji interes djeteta, to jest na unapređenje kvaliteta života djece u Crnoj Gori. Ono što je definitivno aktuelno posljednjih godina i što predstavlja direktan rad sa djecom kao korisnicima naših programa, to su socijalne usluge koje se realizuju u centru. Eto, to bih izdvojio kao nekako meni najbliži program podrške. Kazala sam da je u toku realizacija novog projekta Dnevni centar. Šta je zapravo taj projekat i program i koji su njegovi osnovni ciljevi? Projekat Centar za podršku djeci i porodici je u stvari nastavak usluge koja je započeta, odnosno čije je razvijanje krenulo u centru tokom 2015. i 2016. godine, a koja je krenula s realizacijom od januara 2017. godine. I u ovom periodu do danas, do ovog projekta o kojem je sad riječ, je stalno unapređivana. Ono što je projekat sada, to je projekat koji je podržan od strane Evropske unije kroz zajednički program Crne Gore i Evropske unije za obrazovanje, zapošljavanje i socijalnu zaštitu. A odobren je i realizuje se posredstvom Direktorata za finansiranje i ugovaranje sredstava EU pomoći Ministarstva financija i Direkcije za programiranje i implementaciju EU fondova Ministarstva rada i socijalnog staranja. Cilj ovog projekta je, da kažemo, u najširem smislu podrška porodicama u riziku, s tim što je program kroz ovaj projekat doživio određena unapređenja. Sam koncept projekta je podijeljen na nekih 5 segmenata, od kojih su 4 usmjerena na direktnu podršku korisnicima i jedan segment je usmjeren na rad sa profesionalcima i sa širom i stručnom javnosti. 4 programa podrške predstavljaju, prvi je osnovni program podrške kroz koji se vrši prijem korisnika, kroz koji se pruža psihosocijalna, kreativno-edukativna podrška i još neke dodatne usluge, i koji služi ujedno i za jednu detaljniju procjenu potreba korisnika kako bi se upućivali na preostale programe koje centar realizuje. Ta preostala 3 programa su program podrške porodici koji je razvijen od strane Save the Children-a i koji je usmjeren na disfunkcionalne porodice i na neke, da kažem, promjene ponašanja unutar porodice u kraćem vremenskom roku. Treći program je namijenjen djeci od 4 do 6 godina i naziva se program podrške u ranom rastu i razvoju i on podrazumijeva psihosocijalno osnaživanje djece za početak školovanja i za njihovu lakšu adaptaciju u tim novim prilikama. I četvrti segment bi bio program ekonomskog osnaživanja porodica koji je potpuna novina u centru, a mislim i u Crnoj Gori, s rezervom da kažem, nisam siguran da li je neko do sad to realizovao,
a to je program koji je sad u fazi razvoja, a namijenjen je ljudima koji nisu u mogućnosti da nađu zaposlenje. Tako da će kroz taj program dobiti podršku da unaprijede znanja i vještine i samim tim da povećaju šanse na tržištu rada ili da se stvore mogućnosti za samozapošljavanje. I samo znači posljednji segment koji je usmjeren na širu zajednicu, da kažem, na javnost i na profesionalce. Dakle, kroz taj program planirano je uvećavanje svijesti šire i stručne javnosti o značaju pružanja podrške ciljnim grupama sa kojima mi radimo i onaj dio koji se odnosi na profesionalce koji direktno rade sa djecom obezbijedit ćemo kroz projekat, odnosno već smo počeli sa obezbeđivanjem i sa pružanjem usluge edukacija koje u saradnji sa partnerskom organizacijom Terpezom, koja raspolaže respektabilnom bazom e-learning sadržaja koju smo mi stavili na raspolaganje profesionalcima koji rade sa djecom, bilo da su u sferi socijalne i dječje zaštite ili u sferi obrazovanja u MVO sektoru. Dakle, to je, da kažem, naš doprinos ukupnoj stručnoj javnosti u Crnoj Gori i profesionalcima za unapređenje njihovih znanja i vještina u radu sa djecom. Kada govorimo o raznim programima i projektima u cilju pružanja podrške svima onima kojima je ona najpotrebnija, a koji su, da kažem tako, štićenici ili korisnici Centra za prava djece, mene interesuje kolika je zainteresovanost sa one druge strane da vam pomognu. Vi pomažete određenim ciljnim grupama, a koliko oni vama za uzvrat pomažu, odnosno da li su slobodni da vam kažu da konkretno imaju neki problem, da li vam stvarno traže pomoć? Taj proces te takve, da kažem, saradnje je krenuo još 2017. godine, kad je ova usluga u tom svom prvom obliku, a zaboravio sam da napomenem da je sam program razvijen od strane Save the Children-a, u saradnji sa nama, naravno, i krenula je realizacija 2017. godine. Dakle, već tada je negdje, kad je usluga prepoznata kao dobra i kao korisna za korisnike koji su njom obuhvaćeni, tada je krenulo i to samostalno, samo inicijativno javljanje našoj organizaciji za korišćenje tih usluga. Tako da negdje u toku svake godine 20-30% korisnika koje obuhvatimo se jave samo inicijativno. Gospođo Perović, znamo da je ova situacija sa COVID-19 generalno pomjerila društvo u svim segmentima. Koliko je kriza izazvana COVID-19 bila izazovna i koliko je ona otežavala realizaciju svih onih planiranih aktivnosti u centru? Jeste, to ste dobro rekli. Covid krize je iznenadila sve nas, stvorila jednu vrstu neizvjesnosti da na neki način morat ćemo da naučimo da se svim ovim suočavamo. Stvorila je neizvjesnost, stvorila je različite reakcije i kod djece i kod roditelja, anksioznosti, burnih reagovanja u nekim određenim situacijama kad je bila ona kućna izolacija. Mi smo na sve aktivnosti od početka, dakle, ove pandemije uspjeli da prenesemo i na online platforme i što je dalo velike rezultate. Iako smo mi bili malo skeptični po tom pitanju jer je to prvi put da radimo na takav način, ali smo dobro odgovorili. Tako da su se u tom periodu kućne izolacije, individualna savjetovanja odvijala preko Skype-a, radionice su se odvijale preko Zoom aplikacije. Uspjeli smo da mapiramo, identifikujemo koje su određene potrebe bile u tom periodu, pa smo uz pomoć naših donatora, Save the Children-a i programa Reload-a uspjeli da obezbijedimo preko 500 paketa materijalne pomoći u vidu higijene, namirnica, dezinfekcionih sredstava. I ono što je značajno, smo na početku ove školske godine uspjeli da svim našim korisnicima obezbijedimo školski pribor, što je bio od velikog značaja za njih. Sada se aktivnosti realizuju prema uputstvima Nacionalnog koordinacionog tijela. Dakle, grupe nisu onako više velike, već su manje. Djeca se, moram priznati, baš dobro pridržavaju svih mjera. Uvijek nose maske. Kod nas postoje, dakle, i taj neki dezinfekcioni pult gdje djece dezinfikuju se. Tako da mislim, odnosno znam da smo dobro odgovorili na sve ovo.
Koliko je djeci teško da u nekom trenutku kad imaju neki problem pa u razgovoru sa vama pokušavaju da riješe isti, pa možda im treba u nekom trenutku zagrljaj. Koliko su spremni da se suzdržavaju od toga? To je ono što tokom našeg rada mi potenciramo na emocionalnim kompetencijama i na svim tim stvarima bliskosti, odnosa povjerenja, zagrljaja ili baci petaka. Oni u početku, trebalo im je malo vremena da to shvate, ali sada oni već to razumiju, znaju kakva je ovo virus, tako da uspijevaju u tome. Kada govorimo o problemima, koji su to najčešći problemi sa kojima se oni suočavaju? Pa najčešći problemi u posljednje vrijeme jesu nemotivisano za učenje, teškoće u savladavanju nekog gradiva, zatim loši komunikacioni obrasci, zatim nedostatak samopouzdanja, samopoštovanja. Kod nas dolaze djeca iz depriviranih sredina, pa se nerijetko javljaju i obrasci devijantnog ponašanja. To su neke od najčešćih, da kažem, teškoća sa kojima se djeca suočavaju i sa problematikom koje dolaze kod nas. Što će reći da je u ovim vanrednim okolnostima bilo mnogo više zahtjeva za pomoć? Jeste. U ovim bilo je više poziva, čak i oni roditelji koji su negdje, ajde da kažem, pasivni bili, su se odvažili da zovu, da pišu, da se obraćaju za pomoć, da nam pričaju svoje probleme, tako da je bio veći broj, ajde kažem, intervencija u ovom periodu. Ono što je važno napomenuti, a ja ću iskoristiti vaše prisustvo jutros, jeste da je edukacija u svakom trenutku važna. Jeste. Da kriza izazvana COVID-19 virusom nije uticala na edukaciju u centru, što će reći da ste vi i vaša koleginica nedavno uspješno završile jedan program, ili tako? Jeste. Ja i koleginice smo prošle nedelje bili u Sarajevu, tako da smo prebrodile sve te stvari i testirale se i uspješno prošle obuku razvoj i posticanja socioemocionalnih kompetencija kod djece. Edukacija je naravno važna i bitna je za naše unapređenje i da bi pružili što kvalitetniju i sveobuhvatniju podršku našoj djeci i roditeljima. Edukacija se ticala, odnosno stavljala je više naglasak na emocionalne kompetencije djece i na razvoj socijalnih i prosocijalnih vještina. Tako da smo, ajde kažem, bogatiji za još jedno novo iskustvo i više znanja i vještina. Evo, iskoristit ću još da pitam, da li su djeca sklona možda da ovu krizu iskoriste na način pa da se negdje sa ove psihološke strane malo kriju iza svih onih obaveza koje moraju da završavaju? Ima i takvih slučajeva da kažu da su umorni od svega, da ne mogu da nose maske, da im je teško, da pogotovo stari adolescenti kažu pa mi ne idemo u školu, znate kako je nama teško. Teško nam je da učimo, ne možemo da pratimo online, želimo da učimo. I ima takvih situacija, ali sve se to da na neki način prebroditi uz našu podršku, podršku roditelja, podršku nastavnika i škole, tako da je... Sa psihološke strane, koliko je dobra ova online nastava? Pa, mi psiholozi kažemo da ne posmatramo svijet crno ili bijelo, nego šarenoliko. Pa kažemo da ovo ima i nekih prednosti. Ima dosta prednosti, ima i nekih mana. Prednosti jer su djeca mnogo opismenila u ovom tehnološkom svijetu i na pametan način su naučili da koriste sve društvene mreže, tako da ima prednosti. Ima prednosti. Gospodine Popoviću, da se još malo vratimo u projektu. Šta je to što još predstoji od aktivnosti? Ono što je planirano u narednom periodu kroz projekat Centar za podršku djeci i porodici, to je nekoliko, da kažem, događaja koji će se realizovati u narednom periodu, a konkretno tri panel diskusije koje su planirane za ovaj period do kraja godine, a koje će biti na teme aktuelne za ovu situaciju i koje će se održati u tri različita grada. Prva će vjerovatno biti posvećena posljedicama, odnosno uticajem COVID-19 krize na socijalno ugrožene porodice. Za preostale dvije još uvijek nemamo konačne teme, tako da ne bih sad tim nekim radnim verzijama se bavio. I planirane su dvije akcije u zajednici u kojima će direktno učešće da uzmu korisnici programa podrške i cilj takvih akcija je u stvari da i oni negdje dobiju priliku da se uključe u procese koji se dešavaju u zajednici, a s druge strane i da se podigne svijest zajednice
o tome da i ta ciljna grupa može da bude izuzetno aktivna u zajednici ako ima odgovarajuću podršku. Ono što bih iskoristio ovu priliku i da najavim za naredni period, to je novi projekat koji centar treba, počeo u stvari već da realizuje u pripremnoj fazi. Projekat se naziva Podrška hraniteljskim porodicama u krizi izazvanoj COVID-19 virusom. Projekat je podržan od strane glavnog grada Podgorica, a cilj je osnaživanje hraniteljskih porodica u ovoj situaciji, pružanje adekvatne psihosocijalne podrške, pružanje podrške, odnosno unapređenje roditeljskih kompetencija hranitelja i negdje podrška djeci koja žive u tim okolnostima, odnosno koje su korisnici tog vida smještaja i po mogućnosti i uključivanje ili biološke porodice djece u taj proces ili bliskih srodnika kako bi djeca dobila adekvatne okolnosti za nesmetan rast i razvoj. Kada govorimo o ovom novom projektu hraniteljske porodice, kako vi vidite koliko je crnogorsko društvo humano? Pa to bi trebalo da bude rezultat nekog malo većeg istraživanja, ali rekao bih da jeste. Ja mislim da je i ova kriza koja nas je zadesila pokazala da u stvari ljudi ipak imaju u sebi očuvan tu neku potrebu da pomognu onom do sebe. Je li to u dovoljnoj mjeri? Sad je to pitanje koje treba analizirati, ali definitivno kad je počela kriza, vidjeli smo da su mnoge i kompanije i pojedinci i organizacije zaista cijeneći ono što su stvarne potrebe stanovništva krenule u proces pružanja pomoći i podrške. Koliko vam u centru ova situacija sa COVID-19 dozvoljava ili ne dozvoljava da pripremate veći broj projekata u odnosu na onaj koji sad trenutno realizujete? Evo sad pripremate projekt, trenutno je aktivan projekat za dnevni centar, pa će ići priprema za hraniteljske porodice. Da li postoji još neki projekat koji onako kreće sa nekom radnom verzijom ili se priprema okvir? Pa mi uvijek radimo na razvoju nekih projekata, to je negdje izbio u prvi plan onako kad se pojave neki pozivi, kad se raspišu konkursi, ali u principu nemamo poteškoća u pripremi samih projekata koliko imamo poteškoća u smislu da je prosto nepredvidiva situacija. Evo, na primjer, sad planiramo panel diskusije, a ne možemo da predvidimo da li će biti moguće okupiti 50 ljudi u jednom prostoru za mjesec dana. E, u tom smislu je problematično jer je zaista situacija jako ozbiljna epidemiološka i u tom negdje smislu postoje poteškoće. Za sad, kroz ovo i što je koleginica Bojana rekla u smislu realizacije aktivnosti, smo uspjeli da se prilagodimo do kraja, da korisnici dobiju zaista cjelovitu podršku koju treba da dobiju. Kako će se dalje odvijati, mi ćemo raditi svoj posao najbolje što umijemo i truditi se da sve prilagodimo na način da bude korisno korisnicima. I evo samo Bojana za kraj, kao psihološkinja, koliko smo mi kao društvo spremni da odemo da porazgovaramo sa nekima, da nam okolina ne pripiše neku šifru? Pa generalno mi kao društvo smo još uvijek zadržali na tradicionalnost i konzervativnost, ali sve više se oslobađamo tih, aj kažem, stega. I važno je da učimo o mentalnom zdravlju, važno je da znamo o mentalnom zdravlju, koliko je važno da vodimo računa o svom tjelesnom, važno je i mentalno. Kao društvo oslobađamo se, kao što sam već rekla, stega i na neki način sve više se javljamo zbog problema i teškoća sa kojim se suočavamo, tako da smo na dobrom putu. Meni je još samo ostalo da vam zahvalim što ste bili gosti televizije TV7. Mi ćemo pratiti sve vaše aktivnosti, pa vas ponovo očekujemo sa nekim lijepim vijestima kod nas. Hvala vam puno. Hvala na puno. Pozivu. Poštovani gledalci, bili su to Bojan Popović, koordinator programa, i Bojana Perović, psihološkinja. Oni su nam dolazili jutros iz Centra za prava djece u Crnoj Gori.